recimo stvari. Hvala. Dobar dan, kao što je profesor već rekao, ja ću vam predstaviti rad koji se odnosi na pregled postojećih mjera i postupaka za procjenu izloženosti stanovništva u saobraćaju. Imajući u vidu da upotreba apsolutnih pokazatelja bezbednosti saobraćaja koji se odnose na podatke o saobraćajnim nezgodama i njihovim posljedicama, često ne pruža dovoljno kvalitetnu i preciznu sliku stanja bezbednosti saobraćaja na nekom području, kao i da ne omogućava poređenje nivoa bezbednosti saobraćaja između različitih područja ili različitih vremenskih perioda na istom području. U analizama u oblasti bezbednosti saobraćaja se često koriste rizici. Rizici zapravo predstavljaju odnos nekog od apsolutnih pokazatelja i neke od mnogobrojnih mera izloženosti. I upravo je ovo segment bezbednosti saobraćaja gdje se najlakše uočava značaj merenja izloženosti stanovništva u saobraćaju. U ovom radu je izvršen pregled do sada korišćenih, razvijenih i definisanih mera, odnosno pokazatelja izloženosti stanovništva, kao i postupaka koji se primenjuju za prikupljanje ovih podataka. U okviru dosadašnjih istraživanja, pre svega u okviru SafetyNet projekta, definisano je 9 osnovnih mera izloženosti stanovništva u saobraćaju, gdje pored nekih opštih koje se često primenjuju kao što su broj stanovnika, broj vozača ili vozačkih dozvola, broj registrovanih vozila i dužina putne mreže, postoji i neke druge koje se bar u Srbiji ređe primenjuju, a koje na izuzetno kvalitetan način oslikavaju veličinu izloženosti stanovništva na nekom području. A to su vreme provedeno u saobraćaju, broj realizovanih putovanja, potrošnje goriva i broj pređenih kilometara od strane svih vozila ili od strane svih pojedinaca. Iako sam ja prvobitno planirala da vam kažem nešto o svakoj od ovih mera izloženosti, s obzirom da smo prekoračili vreme za trajanje prethodne sesije, reći ću samo najznačajnije zaključke do koje smo mi došli u vezi sa ovim merama izloženosti. Za svaku od ovih mera može se reći da posjeduje određene prednosti i nedostatke kao i ograničenja u svojoj primjeni, ali ne postoji jasno definisan stav koja od ovih mera izloženosti je najkvalitetnija, odnosno koja je najbolje koristiti. U zavisnosti od cilja istraživanja i svrhe istraživanja, odnosno onoga što se želi postići, u različitim situacijama svaka od ovih mera izloženosti može biti najpogodnija za primjenu. Istraživači smatraju ipak da mere koje se odnose na osoba kilometre i vozilo kilometre predstavljaju na neki način najkvalitetnije mere izloženosti zbog toga što su najbliže teorijskom konceptu merenja izloženosti. Međutim, pored toga što teorijski ove mere pružaju veliki broj mogućnosti, njihova praktična primjena nosi veliki broj ograničenja zbog toga što je ova dva pokazatelja veoma teško u praksi izmeriti. Metode koje se koriste za prikupljanje podataka o ovim merama izloženosti mogu biti različite. One se grupišu u istraživanja, upotreba različitih baza podataka ili neke ostale metode. Kada je reč o istraživanjima, to su najčešće istraživanje putovanja i brojanje saobraćaja. Baze podataka koje se najčešće koriste su baze podataka o vozačkim dozvolama, registrovanim vozilima i stanovnicima. Međutim, postoje i druge, kao što su razne baze podataka koje neke evropske države vode o potrošnju goriva. I postoje neke ostale metode gdje se u literaturi posebno izdvaja takozvana kvazi-indikovana metoda koja koristi podatke o saobraćajnim nezgodama koje su se već dogodile da proceni izloženost određenih karakterističnih grupa učesnika u saobraćaju. Također, za ove metode prikupljanja podataka se vezuju određene prednosti, nedostaci i ograničenja. Kada je reč o istraživanju putovanja, ovaj metod se koristi da se prikupe podaci o broju pređenih kilometara, vremenu provedenom u saobraćaju i broju realizovanih putovanja. Osnovna prednost
ovog metoda jeste što se kao jedinica posmatranja posmatra jedna osoba, odnosno pojedinac, dok nedostatak predstavlja to što se ovako istraživanje realizuje na jednom uzorku, dok se dobijeni podaci moraju se vršiti procjene na celokupnu populaciju. Kada je reč o brojanju saobraćaja, tačnost i kvalitet dobijenih podataka zavisi pre svega od tehnologije, odnosno metoda koji se primenjuje. Ovo istraživanje je osnova za određivanje pokazatelja koje se odnosi na ukupan broj pređenih kilometara od strane vozila. I ovdje je ograničenje što brojače saobraćaja imamo samo na karakterističnim nekim tačkama na putnoj mreži, odnosno nije celokupna putna mreža pokrivena brojačima, zbog čega se također vrše procjene za neke delove putne mreže. Baze koje se odnose na registrovana vozila, vozačke dozvole i puteve karakteriše visok nivo tačnosti podataka kao i detaljnosti. Međutim, i kod njih postoje određene ograničenja koja su možda najznačajnija kod baza podataka o vozačima, odnosno vozačkim dozvolama, s obzirom da ne postoji mogućnost da ove baze podataka pruži informaciju o aktivnosti vozača, odnosno one obuhvataju i podatke o onim vozačima koji ne voze ili ne voze dovoljno često. Kao što sam već na početku istakla, merenje izloženosti saobraćaju pruža velike mogućnosti u oblasti bezbednosti saobraćaja. Pre svega kroz poređenja nivoa bezbednosti saobraćaja na različitim područjima i davanje kvalitetne ocjene stanja bezbednosti saobraćaja, ali u sebi se drži veliki broj ograničenja koja su uočljiva pre svega na međunarodnom nivou kroz različite definicije, zakonske regulative, postupke koji se primenjuju u ovoj oblasti, zbog čega je jedan od osnovnih ciljeva koje žele da ostvare razvijene zemlje Evropske unije to da se formira jedna jedinstvena evropska metodologija za procjenu izloženosti u saobraćaju. Hvala vam pažnju.